Blagoslov nabožnih predmeta, u ime Otca I Sina I Duha Svetoga. Bog nas je izabrao da budemo sveti, o neka bude sa svima vama. Poslušajmo, braćo, riječi svetoga Pavla apostola Filipljanova. Radujte se, gospodin, uvijek, ponavljam, radujte se. Blagost vaša nek je znana svim ljudima, Gospodin je blizu. Ne budite zabrinuti ni za što, nego svemu molitvom I prošnjom, sa zahvaljivanjem očitujte svoje molbe Bogu. I mir Boži koji nad svakog razuma čuvat će srca vaša I vaše misli u Kristu Isusu. Silni Bože, izvore I milosti I kruno svetaca, Tebi na blagoslov donosimo ove stvari. Po zagovoru blažene Djevice Marije, udijel nam da se njima tako služimo, te nasljedujemo onu koju s radošću slavimo. Njezinoj se zaštiti veselimo ovdje na zemlji, daj da u nebu uživamo njezinu društvu, po Kristu, Gospodinu našemu.